Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salam Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. Drugo predavanje, kao što je poznato, je u stvari radimo komentar 40 nevi hadisa, preciznije 42 hadisa uz 8 koje je dodao Ibn Ređab. Zadržat ćemo se još uvijek na prvom hadisu, koje je navio Imam Nevevi, a to je poznati onaj hadis od Omera radijallahu anhu, innamal a'malu binnijat, zaista su djela spram nijeta, o innamal likulli imrin ma neva, svakom čovjeku pripada ono što je zanijetio, femen kanet hijjatuhu ilahi wa rasulih, onaj ko učini hijđu radi Allaha i njegovog poslanika, fe hijjatuhu ilahi wa rasulih, njegova hijđu radi Allaha i njegovog poslanika, o me kanet hijjatuhu li dunija li usibuha, a imra etin jankihuha, a onaj ko učini hijđu radi dunjaluka, da ga zadobije ili radi žene da je oženi, fa hijjatuhu ila ma hađere ili njegova hijđra radi onoga zbog čega ju je učinio. Hadis mutefekun alihi. Dosta smo obradili i govorili o važnosti ovog hadisa, o njegovoj bitnosti, koliko je značajan inače za propise Islama. Spomenuli smo govor u Lemi, a onda smo se poslije koncentrali na značenje el amalu binijat, šta znači da su djela prema nijetima, ona poznata tri tumačenja koje navodi Ibn Ređeb. Inače, u osnovi, da napominam, znači, vraćamo se u komentaru na knjigu Džamil Ulum wa Hikem od Ibn Ređeba, najbolji komentar koji ima, najbolji komentar, znači 40 nevevih hadisa, uz koje on dodao jest još 8 hadisa, znači 50 hadisa ovdje ukupno, na kojima je izgrađena ova vjera. Nakon toga, znači nakon što smo govorili o značenju toga el amalu binijat, spomenuli smo definiciju nijeta arapskom jeziku i poimanje nijeta kod, ovo podsjeća sam da se vedemo temu, spomenuli smo kako učenjaci tretiraju nijet, da u stvari ima dvojno tumačenje, jedno je nijet u stvari ono kako to islamski pravnici tretiraju nijet, a sa nijetom se razdvaja vrsta ibadet, sa nijetom se razdvaja da li je nešto ibadet ili nije ibadet. Pa onaj ko zanijeti kupanje, klasično kupanje, da okupa čitavo tijelo, bez nijeta gusula, ne računamo se ibadetom. Pa onaj ko zanijeti, ima nijet gusula i opere čitavo tijelo sa vodom, ima, znači, učinio ibadet gusula. Znači, izdvajanje sa nijetom ibadeta od neibadeta, onda međusobno razdvajanje među ibadetima. Onaj ko zanijeti da klanja podne, znači klanja podne, ne klanja kindiju. I obrnut, znači onaj ko zanijeti namaz, znači to je razlika između namaza i posta i drugi dobri dijela ibadeta. Dok druga skupina učenjaka nije tumači u smislu toga radi koga se radi dijelo. Ako se radi radi Allaha Želešanu, radi zasluživanja Allahovog zadovoljstva, njegovog lica i ulaska u džennet, to je isprava nijet. Ako se radi dobro djelo radi dunjaluka, radi rijaluka, radi isticanja i tome slično, radi dunjalučke dobiti i tome slično, onda je to pogrešan nijet. Uglavnom, znači, kada govorimo o nijetu, bitno je da se spoji ovo dvoje. Znači, da se nijetom precizira šta radimo, ibadet ili ne ibadet, ili unutar ibadeta, koju vrstu ibadeta, a druga stvar da se radi Allaha Želešanu. Neminovno je da ovo dvoje postoji prilikom nijeta. Pa smo najveli određene širijeske tekstove vezano za nijet i tako dalje. Spomenuli govore neki od učenjaka Selefa o bitnosti nijeta, važnosti nijeta i koliko ono znači u životu osobe i da je potreba da se nijet konstantno obnavlja, da to nije neka stvar koja se na početku života i početku praktikovanja vjere donese i na kraju zanemari stvar, nego konstantno se mora obnavljati, nije svakodnevno, svaki dan, svaku noć, u raznoraznim dijelima i tako dalje. Dobro, ostalo sada u komentarcu jedno drugi dio hadisa, a to je govor o hijđri i na kraju da progovorimo onome što inače nema u drugim knjigama, ima u komentaru Ibn Ređeba, a to je rijaluk. Tako smo naslovili večerašnje predavanje, da govorimo o rijaluku. Kad se radi određena dijela, a sa njima se cilja nešto drugo mimo Allahovog zadovoljstva i Allahove nagrade. Kada su ta djela valjana, kada nisu valjana, kada se poništavaju, da li se poništavaju i raznorazne solucije, govorit ćemo o njima u drugom dijelu predavanja. Prvi dio što govori o hijđri, u tekstu hadisa je došlo فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى الرَّسُولِ فَهِجْرَتُهُ إِلَى الرَّسُولِ. Onaj ko učini hijđru radi Allaha i njegovog poslanika, njegova hijđra radi Allaha i njegovog poslanika. Hijđra u osnovi znači napuštanje beledu širka,
zemlju u kojoj prevlađuje i vlada širk ili kufr, u intikalu ila beledil islam ili daril islam, i preseljenje u zemlju islama. To je osnovna definicija hijri. Znači da se ostavi zemlja kufra i širka u kojoj se živi i da se preseli u zemlju islama radi Allaha Želešanu i njegovog poslanika. To je ono što imamo poznate hijdže u Abesiniju koje su rađene za, u mekanskom periodu, prve grupe koje su došle u Abesiniju, a onda hijdža koje su činili muslimani iz Mekke u Medinu. Riječ je o toj hijdži. Hadis govori o toj hijdži. Znači, onaj koji je učinio hijdžu iz Medine radi Allaha i njegovog poslanika. Šta znači radi Allaha i njegovog poslanika? Znači, uradio hijdžu zbog toga, radi ljubavi prema Allahu Dželešanu i njegovoj vjeri, ljubavi prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji je dostavio vjeru, a u stvari to znači iz želje i namjere da uči, izučava vjeru i da praktikuje i da ispoljava, ko učini hidžu radi toga, a sve to ne može da radi u mjestu gdje živi, u mjestu kufra ili širka, taj koji tako uradi hidžu, zbog toga uradi hidžu, on je muhađir. On je pravi muhađir Allahu i njegovom poslaniku. Za razliku od druge, od nastavka koje je došlo, وَمَنْ كَانَ تِجَتُهُ إِلَى دُنْيَا يُسِيبُهَا, onaj ko učini hijđru radi dunjalu, kada je radi dunjalučki materijalni koristi. اَوْ اِمْرَيَتِ نِيَنْكِهُهَا, ili radi ženi da bi oženio, فَهِجَتُهُ إِلَى مَهَجَرِ, njegova hijđra je prema onome zbog čega učinio, ili radi onoga zbog čega učinio. O čemu je ovdje riječ? Riječ je o tome, znači, da se hidža može učiniti radi, znači hidža misli se napuštanje jednog mjesta življenja i otići u drugo mjesto življenja. Ne mora to znači, mora biti uvijek nemino da je različita država, može biti ista država. Zato je poznat kod učenjaka i termin napuštanje mjesta u kojem prevlađuje novotarija, da preseli se i učini hidžu u mjestu gdje prevlađuje sunnet. I to je hidža. Ako se radi rada Allaha Dželešanu i njegovog poslanika. Ili hijdža iz zemlje širka u zemlju islama, ili zemlje kufra u zemlju islama, ili zemlji gdje je slabije se praktikuje islam u zemlju gdje se bolje praktikuje islam. Sve se to tretira hijdžom ako se učini rada Allaha Dželešanu i njegovog poslanika radi vjere. Ako se učini radi vjere. Međutim, iz hadisa se razumije da se hijdža može učiniti radi dunjaluka. Kao što je u tekstu hadisa. Ko učini hijdžu radi dunjalučka, radi žene, da bi oženio to mjesto gdje se preselio. Što znači, u ovom slučaju, prvi slučaj, znači radi dunjaluka, odnosno radi trgovini, radi boljeg života. Ili drugo, radi toga da bi se ako se dogovorio ili ne dogovorio, nije bitno, da bi otišao u to mjesto, da bi se oženio u to mjesto, da bi živio u to mjesto. Znači, nije mu cilj vjera, nije mu cilj Allah Dželešanu, niti njegov poslanik, niti vjera islam. I ta hijdžra, ona znači koje učini sa tim ciljem, u nastavku hadisa je došlo, kaže fehijetu ila ma hađereli, učinio hijžu zbog onoga zbog čega je uradio. Zašto je to rečeno? Kaže Ibn Ređe, kaže tahkiren lima talebuhu min emri dunja, kaže tako je rečeno da bi se omalovažila ta stvar što čovjek čini hijžu radi dunjaluka. Što znači da takva stvar, ako je osoba radi, ne radi Allaha, radi vjeri, da je ona, znači ona se vraća na dunjalučki život. E, postav sam pitan, kakav je propis toga? Kakav je propis činjenja hidžri u drugu neku državu, drugo mjesto, radi dunjaluka? To je kod nas jako raširena stvar, da ljudi čine hidžu, recimo iz Bosne u zapadne zemlje, radi boljeg života. Ne čini hidžu radi vjeri, da bi tamo bolje živjeli, da bi bolje praktikovali vjeru, jer uglavnom se iz mjesta iz kojeg idu, uglavnom se tu bolje može praktikovati vjera nego u drugu zemlju koju idu. Iako je kod nas apsurdna stvar, da mnogi koji su ošli na zapad prije se vratili vjeri nego vi što su ostali ovdje. Što ima, jel, i svoj razlog i povod. Uglavnom, kakav je propis toga da neko, znači, ode iz mjesta, iz muslimanske sredine, da ode u nemuslimansku sredinu, radi boljeg života. Ovdje tekstu hadisa je došlo da je, znači, njegova hidžra radi onog što čega je otišao. Što znači da je to u osnovi dozvoljeno.
E sad, znači, osnovno dozvoljeno, što znači, ako je, zavisi zbog čega otišao i kako je stanje tamo. Uglavnom, govor o toj temi, rezime govor o tome kakav je propis hijri u nemuslimanske zemlje, ono što su prenijeli islamski pravnici, od davnina, to nije neka savremena mesela, spomenu se da je dozvoljeno muslimanu da ode, da živi u nemuslimanskoj sredini, privremeno ili trajno. Dozvoljeno je. Pod uslovom, pod kojim uslovom? Pod uslovom, znači otišao je dunjaluka, nije došao da vjeri. Pod uslovom da može ispoljavati obilježja vjeri. Znači, bešarti idhari šeairi din. Znači, pod šartom da može ispoljavati obilježja vjeri. Šta su obilježja vjere? Vađibi vjeri. Prvenstveno se tu odnosi na islamski šart. Da može klanjati, da može postiti, da mu mjesto, to, a država, sredina gdje ode, da mu dozvoljava da klanja, da posti, da obavlja hađ, i da daje zekat, kako se daje i tako dalje. Znači, osnovna obilježja. Pod ovo bi ušlo i druge stvari, da žena muslimanka može da se pokriva i tako dalje, druge poznate stvari koji su muslimani obavezni da izvršavaju životu, pošto nije, znači, nije vađiba pet, znači, islamski šarti su naravno pet, ali vađiba u islamu ima stotine, ne samo pet farzova. Znači, pod šartom da može ispoljavati obilježja vjeri. Ako može ispoljavati obilježja vjeri, dozvoljeno mu je da ode u tu zemlju da živi privremeno radi posla ili da pređe trajno tamo živi. Obično kod nas odu privremeno pa živi do kraja života i živi cijelo vrijeme tamo. Ovamo prave kuće, a tamo živi i tako dalje, poznate kombinacije. U svakom slučaju, postoje pitanje kakav je propis života muslimana koji odu u zapadne zemlje. Znači, osnova je tu da je dozvoljeno pod ovim šartom, da mogu ispoljavati obilježja vjeri. Glavno, ovo je poznato u većini nemuslimanskih zemalja da se danas mogu ispoljavati obilježja vjeri. Čak imamo apsurdni slučaj da u nekim muslimanskim zemljama, islamskim, zbog mnoštva muslimana koji živi u njima, se ne mogu ispoljavati neke obilježja vjere. Dok se u zapadnim zemljama, nemuslimanskim, mogu ispoljavati zbog tih demokratskih prava i tome slično. Što znači da je u osnovi dozvoljeno. Kada je vađib učiniti hidžru iz nemuslimanske zemlje, da učini se hidžra u muslimansku zemlju? Vađib je kada se ispuni dva šarta. Kada nije omogućeno da ispoljava obilježje vjere, zabranjujemo se namaz ili hađ ili post ili neki drugi važib koji treba da radi, ne može ga ispoljavati, to je prvi šart. Drugi šart da je u mogućnosti da učini hidžu, to je na osnovu kuranskog ajeta u suri An-Nisa, duži kuranski ajet, da ga ne navodimo, spomenuto je, znači, da oni koji nisu u mogućnosti da učini hidžu od muškaraca, od žena, od djeci, znači da je njima dozvoljeno da žive u nemuslimanskoj zemlji iako ne mogu ispoljavati obilježja vjere. Znači, dva uslova su da je vađib učiniti hidžru. Naravno, mimo toga, u osnovi, znači, mustehab da muslimanu da ode u sredinu, u osnovi je mustehab da ode u sredinu gdje se bolje može ispoljavati vjera. Oko toga nema dilema, nema razilja među učenjacima. Ovdje govorimo kad je vađib, kad je osoba grešna. Grešna je kada živi u nemuslimanskoj sredini, ne može ispoljavati obilježja vjeri, pojasnimo šta su obilježja vjeri, znači pod šartom da je u mogućnosti da izvrši hidžu. U mogućnosti, to znači da ima mogućnosti, sredstva, da ima sredstva da može da otputuje u to mjesto i da ima gdje da otputuje. Kada ode u drugo mjesto, da ima gdje da dođe, da ima gdje da živi, da neće živjeti na ulici, neće na kontejneru, nego mora da nađe mjesto gdje će ga neke primiti, gdje se privremeno snaći i tako dalje. A što sta dva šarta, u rezime govorim te meseli, koga interesuje detaljnije, pisao sam u toj meseli, koja baš govori po tim naslovom, propis hidžre iz nemuslimanske sredine u muslimansku sredine. Pa se govori detaljno i da navode se argumenti, konkretni argumenti za ovu meselu. Ovdje je samo usputno spominjamo, zato što ovdje je spomenuto da se može učiniti hidžra radi dunjaluka, znači radi trgovine i slično, radi žene, da zaprosti ženu, da živiš sa njom, tako dalje. Što znači da je spomenuto da se zbog toga čini hidžra. Kada je to dozvoljeno? Dozvoljeno ako može ispoljavati, znači nema nagradu hidžre, nije muhađir pravi, zato što nije učinio radi vjere. Ali dozvoljeno ako može da ispoljava obilježja vjere u toj sredini. Kod nas je bilo neko vrijeme prije prošireno drugačije mišljenje po ovom pitanju, da nije dozvoljeno ići u zapadne zemlje, da ovo, da ono, tako dalje. Bilo je ti neki neispravni, pogrešni tumačenja, tako dalje, pretjerani,
da su mnogi dolazili u dilemu oko toga i tako dalje, po tom pitanju ispravno vraća na ono, znači ova mesela je poznata, ona je nešto novo, znači islamski pravnici da govorili o tome prije 1000 godina, o tome kada muslimani vađbu činiti hidžu iz nemuslimanske sredine, iz kafirske zemlje u muslimansku sredinu. Koga interesuje da njih se vrati na tekst govori o toj temi. Ovdje što je spomenuto, što je spomenuta hidžra, znači ovdje, znači djela koja su spomenuta, ovdje je naveden primjer, znači prvo je navedeno u početku hadisa, da se djela vrednuju prema nijetima, a onda je primjer naveden u hidžri. To ne znači da se odnosi samo na hidžru. Naveden primjer hidžre, da se djela vrednuju spram nijeta, ono što si nijetio, toliko imaš nagradu, koliko ti je pokvara nijet, koliko je bio tačan nijet i tako dalje. Da to se odnosi na sva ostala dobra djela, na sva ostale, znači propisane stvari koje je obaveza da osoba da radi. I nijet utječe na, u svim tim djelima. Poput onog, da ćemo klasičan hadis, onom ko se bori na Allahovom putu, pa se bori radi hrabrosti ili radi patriotizma, radi svog naroda, radi sredine i tako dalje. A ne bori se radi uzizanja Allahove riječi, pa je pošten odgovor poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je upitan u hadisu mutefakun alejhi. Kaže, ko je onaj ko se bori na Allahovom putu, pa je upitan da li je, kaže, da li je to onaj koji se bori radi šeđata ili asabijeta, radi hrabrosti ili radi patriotizma zbog svog naroda, svoje sredine, svog mjesta i tako dalje. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio, kaže, fi sabila, kaže, men qatale li tekune kelimetullahi ilja, onaj ko se bori da Allahova riječ bude gornja, huve fi sabila, on je na Allahovom putu. Pojašnjam ovdje riječi, znači ovdje govori o nijetu, zbog čega se bori. Također imamo slično, ovdje navodim samo primjer, znači u svim ostalim drugim oblastima kojima se sa djelima, riječima i djelima postiže nagrada, na to utječe nijet. Nije samo hidža koja je spomenuta ovdje u hadisu. Također traženje znanja. Ako neko traži znanje, uči vjeru, radi Allaha Dželešanu, šta znači radi Allaha Dželešanu, radi Allahov zadovoljstva, znači da nauči vjeru da bi on praktikovao u životu, da bi proširio drugima oko sebe. Znači ima ispravan nijet. Znači to je ono što je poželjno, a imamo ono ko uči vjeru, izučava vjeru, završava škole vjerske sa ciljem ne Allahovog zadovoljstva i sa ciljem vjere i praktikovanja vjere, širanja vjere, nego čega? Radi dunjalka. To je došlo u tekstu hadisa, u vjerodostojnom hadisu koji bilježi Ahmed ibn Davud ibn Mađe, u kojem je došlo da kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, došla prijetnja za takvo traženje znanja. Kaže, men ta'alleme ilmen mimma yubtaga bihi vajula. Ko kaže, nauči znanje, znači traži znanje, sa onim sa čime se traži Allahovo lice, Allahovo zadovoljstvo, nagrada od Allaha. Kaže, la ja ta'allemuhu illa li usibe min, bihi arda mine dunja. I ne traži znanje osim da kaže, zadobije neki šičar dunjalučki. Kaže, lem ježid arfel dženneti jeumel qiyame, neće naći, kaže, miri dženneta, neće okusiti, osjetiti miri dženneta na sudnjem danu. Ovo je strašna prijetnja za onog, znači, ko je tražio znanje radi dunjaluka. Znači, ako je tomu bio prvenstveni nijet, otišao završava islamsku školu, svejedno koji stepe, sa ciljem da mogu da živi regularno dobro. Kad to je moj posao, to je moja vazifa, selam aleikum i tako da. Znači, to mu je cilj, da živi od toga. Znači, potpada pod ovaj hadis. Zašto? U osnovi on treba da uči, traži znanje, da ima iskreni, da radi Allaha Dželešanu, zbog čega? Znači, da sebe okoristio, da poveća znanje, da bi on mogao živjeti po tom znanju, praktikovati vjeru, a onda da ga proširi na onima oko sebe, kao što pojasnio imam Ahmed, šta znači iskreni u traženju znanja. A onda vidjet ćemo ovdje sad kad navedemo ove primjere, pogrešnog nijeta, rijaloka. Sad dolazi na ta tema. Ja ne znam, vrlo malo knjiga je govorilo o ovom dijelu što spomenuo Ibn Ređeb, gdje je pojasnio vrste rijaloka, odnosno vrste pogrešnog nijeta. Vrste pogrešnog nijeta kada je zbog pogrešnog nijeta, kada se neko dobro djelo radi, ne radi Allaha Dželešanu, nego radi nečeg drugog, kada je to djelo batil, kada nije batil i ta raznorazna stanja. Pa ćemo spomenuti ono što spomenuo Ibn Ređeb, rezime toga, naravno, malo detaljnije govori o toj temi. Pa je on to, ja sam to razvrstao u neke 4 kategorije. Prva kategorija raženja djela
ne radi Allaha, nego radi nečeg drugog. Prva kategorija, da bude rijan mahda, da bude čisti rijaluk. Da radi djelo radi čistog rijaluka. Šta znači čistog rijaluka? Znači da mu je cilj, znači dunjalučki, radi dunjaluka. Znači da radi dobro djelo čisto radi dunjaluka, radi stvorenja. To je stanje munafika. Ovo se na njih odnosi. Što je munafik? Znate što je munafik? Munafik je onaj koji vanjštinom ispoljava islam, tvrdi za sebe musliman, obavlja islamske šarte, a unutri nije, ne vjeruje u Allah, još ne vjeruje u ono što je došlo vjeri. Govorim, znači, onaj akideski real, akideski munafikluk. Po akidi. Obično to ljudi radi, znači, oni koji su munafici u akidi, to jaki muslimanskim sredinama. Zašto treba biti munafik? Zato da bi mogao da rade na nekom poslu, mora ispoljavati islam. I onda se on pretvara da je musliman, da je u vjeri, sve to dok mu ide posao, dok dobije platu. Čim izgubi posao i platu, tako dalje, on mijenja boju, izgled, vrstu i ibadet, ovo, ono i tako dalje, božanstvo i tako dalje, zavisi šta mu treba. Ja. Znači, to munafici radi. Ispoljavaju islam zbog dunjaluka, da bi bio na nekom položaju, da bi nešto radio i tako dalje. Ne zato što vjeruje u Allah dželešanu. I to je pojasno u kuranskom majetu. Vojda kamu i da salati, kamu kusala. Kada klanjaju namaz, ustanu da klanjaju namaz, kamu kusala, lino ustaju munafici. Juraune nas, želi da ih vide ljudi. Šta da vide? Da klanjaju. Da su oni vjernici, muslimani. Zašto? Zato što njemu treba u tu sredinu da se potvrdi njegov islam, jer ako se ne potvrdi njegov islam, neće moći dobro proći među muslimanima. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Ne spominje Allah dželešanu osim malo, kada mora da se vidi da spominje Allah dželešanu. Što se tiče ovakvog vrsta rijaluka, znači ova vrsta rijaluka munafička, znači nema sumnje oko toga da je njegovo djelo batil. Znači ono sve što radi od djela, da mu je to automatski batil. I da on zaslužuje naravno mržnju i srdžbu od Allaha dželešanu i žestoku kaznu na ahiretu. I to je uopće poznata stvar. Znači to je jedna vrsta rijaluka, znači čisti rijaluk. I on postoji u praksi. Postoji u praksi, znači nije to nešto daleko, nije to teoretska priča. Druga vrsta rijaluka, koja se u stvari postavlja pitanje, je li to uopšte rijaluk, postavlja se pitanje. To je krajnji onaj drugi. Da osoba radi djelo radi Allaha dželešanu. Znači, djelo dobro, bilo koje dobro djelo, radi ga isključivo radi Allaha dželešanu. Nakon tog djela, ljudi ga pohvali. Ljudi ga pohvali što radi dobro djelo, što je dobar klanja, posti stalno, pravi abid i tako dalje. Pohvali ga i njemu u oči ga pohvali. I onda on osjeti kod sebe radost, zadovoljstvo. Drago što ga ljudi hvali. Što kaže da je on haka mumin, da je on pravi mumin, da je dobar mašala. Vanštinu, naravno, što oni što vidi. Postavlja se pitanje, da li ta njegovo zadovoljstvo, što ga ljudi hvali zbog djela koje je radio, čisto radi Allaha dželešanu, nakon što ga je uradio, da li mu poništava i utječe na njegovo dobro djelo? Ovdje možemo vam navesti primjer, recimo čovjek udjelio za pravljenje džamije 10.000 maraka. I radio to radi Allaha dželešanu. Završeno djelo, završena priča. Poslije je to objavljeno tam negdje napisano da je on dao toliko para i ljudi dođu ga mašala, Allahu ekber, da nam je ovakvih donatora puno koji će davati za džamije, dobra djela i tako dalje. A onda on kad to čuje da ljudima drago, njemu godi srcu, jel tako, drago. Da li to što njemu godi srcu, što mi je drago da ljudi znaju da je on dobro činite, da je dobro, učinio radi Allaha isključivo, radi Allahove vjeri, radi Allahove zadovoljstva, dao je za džamiju. Da li to utječe na njegovo djelo? Po tom pitanju imamo direktan šerijski tekst, hadis, vjerodostojan hadis koji bilježi Muslim u svom sahihu, u kojem je došlo od Ebu Zerra radijallahu anhu, da je upitan od nekog čovjeka, poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan od strane nekog čovjeka, kaže, u stvari da neki čovjek, jamelul amele lillahi min hajr, kaže, neki čovjek radi, kaže, djelo, dobro djelo radi Allaha, kaže, vo jahmeduhu nas, pa ga zbog tog djela ljudi poslije hvali. Kakav je propis takvog stanja čovjeka? Da li mu je djelo u redu, da li mu je prihvatljivo i da li mu umanjuje i tako dalje? Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tilke ađilu bušrel mu'min. Kaže, to je ubrzana, radosna vijest za mu'mina. Koja? O čem? Da mu se prihvata djelo. Da mu je dobro djelo, da mu ne umanjuje to djelo.
znači viđeno u praksi i nenamanjive se djelom u redu. Znači to je ova druga krajnost u odnosu na, na munafike, prvo stanje. Sad idemo sljedeće stanje, a to je da osoba, da osoba radi dobro djelo sa kojim se približava Allahu Dželešanuhu, međutim sa tim djelom pomiješa neku korist dunjalučku koju u stvari nije rijaluk. Ne radi to da bi se istakao pred ljudima i tako dalje, nego dobija neki šičar dunjalučki. Primjer toga je šta? Primjer toga je recimo čovjek završi neki vjerske škole pa bude muallim, mudarris u školi, predaje vjeronauku. Uči ljude vjeru. Ili je profesor na islamskom univerzitetu i dobija platu za to. Ili je poučava Kur'an i za ono što on poučava u Kur'anu uzima nadoknadu, kefalu. Ili drži predavanje i dersove. I za ono što drži predavanje i dersove dobija, ljudi mu daju određenu kefalu, oni zovu kefalu, odnosno određenu vrstu novca, opcije da se on ne bavio tamo fanglama i mistrijama i radio, neće onda moći ljude poučavati vjeri, on njemu dadnu, evo tebi određena novac, plata mjesečna za vrijeme koje trošiš na tom putu. Da li to njegovo uzimanje, ovima što uzimaju plate, profesorima, muallimima, nastavnicima, onima koji poučavaju ljude Kur'anu, karijama i tako dalje, ili hađija, ode na hađ ili na umru, a istovremeno odlaskom na hađ na umru hoće tamo da zaradi para. Kako? Pa kupi tamo raznorazni džiđa u Meki Medini, pa i dodaje, prodaje ovamo. Svašta ono, kupi što se prodaje, pa trgovinu napravi, obrni, sklopi dogovor, napravi, kupi. A šarijski dozvoljeno to. To smo po kuranskom ajetu suri al-hađ. Dozvoljeno da bavi trgovinom se u toku odlaska na hađ. Ima ljudi prije se obave hađ, odu na hađ, nemaju para, krenu na hađ, nema ušte para. Nego u toku kretanja na hađ, krene ranije na 6 mjeseci, pa ode u jednom gradu, obrani trgovinu, radi posao, pa zaradi sljedećeg grada. Po sljedećem gradu pa radi, zaradi sljedećeg grada, dok ne dođe u Meku Medinu, pa u Meku Medinu bavi se trgovinom, radi, da zaradio pare da bi se vratio nakon hađa i umri kući. I tako obavi hađ i umri. Znači, ima tu pomiješano neki dunjalički šičar. Ili osoba ode u borbu na lahom putu i uz borbu na lahom putu zaradi ganimu. A ganima halal, je li tako? Dozvoljeno. Po iđma učenjaka. Nije preselio kao šehid, nego zaradi ganimu, dobije ganimu, ratni plijen. Da li se time njima poništava djelo? Da li im je umanjeno djelo? Po tom pitanju imamo, konkretno znači, za borbu na lahom putu, imamo konkretan hadis, šerijski tekst, koji odgovara na ovo pitanje, a sa njim se može, znači, napraviti analogno propise na ostalo stanje koje sam spomenuo. I za hađije, i za onih koji obavlja umru, i za muallime, mudarrise, profesore i tako dalje, oni koji poučavaju Kur'anu, koji se bave davom, uzimaju određeni novac za to što provode vrijeme na tome. Ili danas imamo koje? Imamo one koji klanjaju namaz. Klanjaju namaz i na plaću uzmaju platu zato što obavljaju namaz kao imami. Oni što uče ezane pa dobivaju pare što uče ezane i tome slično. Uzmaju pare za te određene radnje koje radi. Uglavnom, odgovor na ovo pitanje je došlo u tekstu hadisa. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi Muslim u svome sahihu od Amra, Abdullah ibn Amra. Kaže innel guzate idha ganimu ganimeten, kaže gazije, borci, kaže idha ganimu ganime, kada kaže zarobi ganimu, odnosno dobiju ratni plin, kaže ta'ađelu thuluthi ajrihim, ubrzaju dvije trećine nagrade, thuluthi ajrihim, dvije trećine od njihove nagrade. Koje nagrade? Za borbu. Fa in lam yaghnamu shay'an, ako ništa ne uzmu ratnog plijena, ne nađu ništa ratnog plijena, temme lahum ajruhu, imaju potpunu nagradu za borbu. Tekst hadisa presuđuje po ovom pitanju. Šta znači za ove ostale? Slično tome, isto je to stanje. Znači, dozvoljeno je mudarrisu, muallimu za vrijeme koje vrijeme provodi što prenosi znanje, da uzme određenu nadoknadu. I ne može živjeti od havi. Dozvoljeno. Međutim, da li mu to umanjuje nagradu? Po ovom tekstu hadisa umanjuje mu nagradu. Ne poništava mu djelo,
ali mu umanjuje nagradu, jer je uzeo neki, nešto od dunjalka, dobio nešto od dunjalka. Naravno, svi ovi mogu da ne uzmu ništa od dunjalka, onda bude potpuna nagrada. Imamo oni, znači, koji počavaju Kur'anu, ne uzmaju ništa nadoknad za to. Koji počavaju ljude vjeru, ne uzmaju nikakvu nadoknad za to. Ima ovdje koji hađu na umru, ne bavi nikada, ne bavi se nikakvu trgovinu, a dozvoljeno je. Znači, nisu sebi umanjili nagradu. Znači, ovo je došlo za one za ganimu, za ratni plin. A analogno tome može se prevesti na ostala, stanja. Da im se umanjuje. Da li ovakav procenat manji ili više, to je sad, postavlja se pitanje. Ali sigurno im nije ista potpuna nagrada kao onom koji radi čisto radalačano, uzima nikakvu nadoknadu dunjalučku. Dobro. Što znači da ova vrsta ne potpada pod rijaluk, niti poništava djelo, nego umanjuje nagradu. Dobro. Sljedeće stanje, a to je dođe po redu četvrto stanje. Do sada smo imali tri stanja. Sljedeće stanje, da osoba radi djelo radi Allaha Đelešanu, dobro djelo. A zatim u tom djelu koje radi Allaha Đelešanuhu umiješa se rijaluk. Da ga radi nečeg drugog mimo Allaha Đelešanuhu. Pa onda tu razvojit ćemo dva stanja. Ako u osnovi, samo u početku mu počne ubaci se rijaluk, na samo početku djela, znači automatski to djelo ispravno je da to djelo bati. Na to ukazuju mnogi šerijatski tekstovi, između ostalog hadis koji bilježi ima Muslim u svome sahihu od Ebu Hurere radijallahu anhu, u kojoj vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je rekao Allah dželešanuhu, hadis kutsi, jekulu Allahu tebareke ve taala, kaže uzvišeni Allah, ene agna šurekai ani širk, kaže ja sam najneovisniji, najnepotrebniji od onih da mu se čini širk, kaže Allah šanu za sebe. Men amila amelen ešreke fihi meji gajri, ko uradi neko djelo, kaže pa učini u njemu širk, napravi, učini sudruga meni u tome, saučesnika u tom djelu, malo radi njega, malo radi mene, kaže te rektuhu va širkahu, ostavim i njega i taj širki djelo koje radi. Znači nema nagradu od tog djela, batil moj. Znači ko u osnovi, u samom početku djela odmah ubaci rijaluk. Međutim, drugo stanje, ako osoba počne radi dobro djelo radi Allaha Đelešanu, osnova je tu, recimo osoba uđe da klanja farz namaz u džamiju i klanja ga i snijetno došlo da klanja radi Allaha Đelešanu, zbog toga se klanja namaz. Kaže, a zatim u toku namaza, u toku tog dobrog djela, promijeni se nijet kod njeg radi nečeg drugog. To se može često desiti. Osoba počne da klanja, a onda pored sebe vidi došao načelnik opštine i pored njega klanja. A, sad treba malo drugačije, nema sad dizanja ruku, nema za kofrčit nogu, nema mrdanje prsto, malo promijeni se, čuo, načelnik, čerđa si vehabija, promijeniš ti, ili uljepšaš namaz, ti klanjaš namaz, neko drugi gleda, sad ti njega klanjaš, sa svim sunetima ga klanjaš, da bi vidjela ti klanjaš namaz, da klanjaš po sunetu i tako dalje. Prilagodiš svoj namaz odno tome kako je ko u džami. Radi ljudi, znači počneš ga kako treba, pa onda promijeniš svoj nit. Klanjaš namaz radi nekog druga, da nečeg drugog, da bi ljudi vidjeli, da bi znali. Pa onda ako čovjek, čim mu se javi misao na početku da mu se naruši taj nit, pa on odbaci tu misao, ispravno da to ne narušava djelo. Znači pojavimo se, prođe misao da promijenimo se nit. I on odbaci tu misao, znači to ne narušava djelo. Međutim, ako se on prepusti tom pogrešnom nijetu, znači, prepusti se tom nijetu i završi tako djelo. Završi tako to dobro djelo koje je radio. Namaz ili slično tome, svejedno. Postavlja se pitanje, znači, da li mu je poništeno djelo ili nije poništeno djelo. To koje je radio. U početku je početi raditi lalačano, međutim, pomiješalo se u toku nijeta rijaluk. Raznorazni može biti. Da li mu je poništeno djelo? E, to je ona mesela koju se učenjaci razilaže. Da li je rijaluk poništava djelo ili poništava djelo? Znači, ovo je stanje tu. Ova prethodna stanja su drugačija stanja. Po tom pitanju ima dva stava učenjaka. Jedan stav učenjaka da mu je djelo batil. Da je zbog tog rijaluka poništeno mu djelo čitav. Drugi stav učenjaka koji kaže da mu je djelo valjano. Zašto mu je valjano? Zbog onog prvog što je u osnovi počeo imao ispravnije. A s ovim što je ga narušilo, što je ga poremetilo, time ga nije totalno upropaslo to djelo. Na ovom stavu je velika skupina učenjaka. Imam Ahmed, Ibn Džarir Taberi, Hasan el Basri i mnogi drugi na tom su stavu. Da se takvo djelo
prihvata i da se poništava. Zbog njegovog početka, jer ispravan, dobar dio djela uradio kako treba. A ono ga je prevario ga šeitan. A onda imam Ibn Ređeb pojašnjava ovdje u ovom stanju da je ovdje riječ o djelu, da je ovdje riječ o dobrim djelima čiji početak spojen sa završetom, koji se ne može podijeliti, poput namaza. Ne možeš podijeliti namaz, jer smo dva rekata je ispravno, to je radi Allaha, tu imaš nagradu, dva rekata nemaš nagradu. Ne možeš ti čitav namaz ispravan ili nije ispravan. Međutim, druga djela, poput recimo učenje Kur'ana, poput zikrenja laža, 100 puta zikriš la ilaha illa Allah. Da udjeliš imetak, udjeluješ imetak, prva 3 dana udjeljuješ Allah šanu, pa onda sljedeća 3 dana udjeljuješ da toga da ljudi vide da ti udjeljuješ. Promijeni su nit. Ili širenje znanja, u početku širi znanja, nekoliko predavanja radi Allah šanu, onda poslije širi znanja da ljudi rekli kako si ti mašala, velik učen, pametan, tako dalje. Znači, ova djela koja se mogu podijeliti to dobro djelo, znači, izdvojene su cjeline. Ono što je radio radi Allaha dželešanu, to je reče fino pojašnjava, znači taj dio koji si radio radi Allaha dželešanu, to ti ispravno prihvata si. 50 puta si zikrio radi Allaha dželešanu, to je ispravno. Ono 50 što si umiješao s rijalukom, to ti je batil. Jer se mogu razvojiti ta djela. Onda recimo ono Kur'ana što su učio, 3 strance su učio radi Allaha dželešanu, 2 strance su učio zato što neko došao gledate i pratite, pa si imao sad počeo uljepšavati od njega da bi on vidio ako umiješao s rijalukom. To ti je poništava se. Ili, što smo rekli, širio si znanje. Onoliko što si ti širio znanja drugima, prenosio radi Allaha dželešanu, tu imaš nagradu. Ono gdje si počeo radi toga da drugi rekli kako si ti, mašal, dobar, daja, učen, ovako, onako, to se poništava. Znači, ona dobra djela gdje se mogu razvojiti više cjelina, odvojeni cjelina, dio koji je radi Allaha dželešanu privata za dio koji nije radi Allaha dželešanu odbacuje se. I ovo lijepo tumačenje bi rađe ovaj dodatak. A znači, ovo je ta mesela koju se učenjaci razilazi. Kada kažem da li rijaluk utječe na dobro djelo ili ne utječe na dobro djelo. Znači, to je ovo zadnje stanje, 4 koje smo govorili. I ovo je zaista, ovo što su sad ovdje spomenuli, rijetko možete naći u kojim knjigama da je ovako detaljno lijepo pojašnjeno. Ostalo još što ima vezana za nijeti, stvari, nijet, gdje se donosi nijet i kako se donosi nijet, ono čemu je ehlu sunna ili džema, većina učenjaka ehlu sunna, to je da se nijet donosi u srcu, to su prvi učenjaci umeta pojasnili, da se nijet izgovara riječima, nema ni jednog vjerodostojnog dokaza kojim je spomenuto, da se za određeni ibadet izgovara nijet riječima, nego se nijet donosi u srcu. A zanimljivo onda da od potonjih učenjaka unutar 2 mezheba, i ovo su učenjaci mnogi naglasili, da je izgovaranje nije ta riječima, poput ono, ne vidite ono sad je tada početku namaza, da je to ono votarija i da može imati razorazi stepene, zavisi kako gospod, čega osoba čini, s kojim uvjerenjem ga čini. Da li ga naglas uči ta nijet ili u sebi ga uči, ni koje uvjerenje ima oko tog nijeta, da li je sunet ili nije sunet, ili od vjere ili nije od vjere, tako dalje, razno. Sad je mnogi učenjaci pojasnili da je spominje ovdje njihove citate i govore. Međutim, zanimljivo, znači nema sumnje da je ispravan stav, da izgovaranje nijeta naglas u bilo kojem ibadetu, da je to novotarija. Međutim, ne treba da vas buni što je u 2 mezheba, kod potonji učenjaka 2 mezheba, to je hanefijski i šafijski mezheb, mustehab da se izgovara nijet, nijet na početku namaza. To je znači došlo kod potonjih učenjaka. A ibret je u stvari u prvim učenjacima mezheba koji to nisu spominjali i nisu navodili da je to od suneta. Neki učenjaci od ovih potonjih učenjaka kažu da je to mubah, dozvoljeno, da je to nekad dobro, poželjno, a neki džak kažu da je od suneta. Jel? Manja skupina kaže da su suneta, naravno, kako će biti od suneta, nema ni jednog vjerodostojnog dokaza. Ispravno da je to novotarija, da se toga treba kloniti, da treba upozoravati na taj munker. S ovim smo i završili ovaj hadis, prvi hadis, alhamdulillah, skraćeno, jel, molim Allah dželešanuhu da nam poveća znanje, da nas učini bogobojaznim, da nas okupi u svome džennetu firdausu kao što nas je okupio večeras.